Protiv Olmisuma na Ribnjaku teško igrati u kompletnom sastavu, a kamoli bez dvojice reprezentativaca u kadru. Tako je bilo Futsal Dinamu koji je doputovao u Omiš bez Davora Kanjuha i Kristijana Čekola u kadru, što su domaći gusari znali iskoristiti. I to bez imalo milosti od samog starta. Igrala se treća minuta kada se u fliperu najbolje snašao Jako Hrstić i poentirao za 1-0 Olmisuma. Možda bi danas pričali drugačiju priču da udarac Matije Tolića nije odsio na vratnici Olmisumova gola. Ovako se selimo ponovno pred gol gostiju gdje Antonio Sekulić atraktivno odigrava za imenjaka Juretića, ali Piplica je tu da pokvari feštu domaćinima. Idući na redu je lopov Kristijan Postružin, međutim Piplica je još jednom na mjestu. Paljba domaćina nastavljena je preko krila, tamo se u kutu smjestio Nikola Pavić, ali lopta od vratnice ne želi u mrežu. Pred kraj prvog dijela Dixon Lopez je umalo postigao jedan od neobičnih pogodaka na našim parketima, ali Kristijan Grbeša za svaki slučaj ostaje na crti. Još su do odlaska na odmor lijepo kombinirali Pavić i Duje Kustura, ali bez konkretne završnice. U nastavak se ušlo s minimalnom prednošću Olmisuma unatoč vrlo dominantnoj izvedbi. Pavić je bio blizu podebljanja prednosti već u prvoj minuti nastavka. Zatim je Omiška devetka petom podvalila za Dixona, ali Piplica i to brani. Domaćini ne uspijevaju prelomiti susret u igri 4-4, pa im evo prilike nakon prekršaja Matea Mužara za isključujući drugi žuti karton. S igračem više, Omišani lagano prebrojavaju gostujuću obranu, ali Postružina u završnici zaustavlja Piplica. Ipak nije ni Piplica svemoguć. Igrač više, ipak je prevelika prednost za Olmisum. Dixon za usamljenog Sekulića i to je 2-0. I onako kratka klupa Dinama bez Mužara mogla se još teže nositi s Olmisumom, pa je Jako Mudronja krenuo sam protiv svih. Bio je to samo očajnički pokušaj jer s druge strane nastupa Mateo Kolobarić. Kad najmanje očekuješ, evo njega iz prikrajka, a Piplica kao i mnogi drugi prije njega ostanu u raskoraku i nevjerici s pitanjem na usnama kako mu je to samo uspjelo. Nadu Zagrepčanima pokušao je dati Kristijan Grbeša nakon minute predaha iz voleja. Nije išlo, pa gosti kreću s totalnim rizikom s golmanom igračem. Rizik se nije isplatio. Sekulić atraktivno pogađa i to drugi put na utakmici, ovaj puta u praznu mrežu, za konačnu potvrdu pobjede Omišana od 4-0 i bijeg na +4 pred prvim pratiteljima.